Firma Mas Company već 25 godina izlaže na Beogradskom sajmu. 18 godina smo zastupnici za motu Lulja za teritoriju Srbije sa Kosovom, Bosna i Hercegovina i Crna Gora. Ove godine na našem štandu u Hali 2 organizovali smo veoma zanimljivo takmičenje. Svakoga dana, u periodu od 12 do 18 časova, svi zainteresovani moći će da se takmiče i isprobaju svoje veštine u igranju igrice MotoGP za Sony PlayStation 4. Sve što je potrebno da bi učestvovali na pomenutom takmičenju je da lajkujete na neku od naših Facebook stranica Mas Company, Motul Srbija, Motul BiH kroz RS ili Motul Crna Gora. Podelite aktuelnu vest i prijavite se za event na stranici Mas Company. Učesnike očekuju vredne nagrade. Prva nagrada je odlazak na MotoGP Sachsenring 2018. godine. Druga nagrada je odlazak na svetski superbajk u Brnu i treća nagrada, voucher Mas Company u vrednosti od 12.000 dinara za kupovinu Motul Ulja.